zbog promene temperature meteoropate obilaze ordinacije. Sa nižom temperaturom stigle i kostobolje. Zbog radova na rekonstrukciji zatvoren deo puta Pančevo-Beograd. Sutra do 28 stepeni. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite žurnal. Nagle promene temperature i vazdušnog pritiska izazvale su tegobe kod meteoropata i hroničnih bolesnika. U Domu zdravlja Vršac u narednom periodu očekuje češće posete lekaru, naročito od strane hroničnih pacijenata, od kojih većina osjeća tegobe kao posledicu vremenskih promena. Osobama sa hipertenzijom se savetuje da češće mere svoj krvni pritisak. Od pada temperature, ekipa hitne pomoći je primila brojne pozive vezane pre svega za meteoropatske bolove u kostima. Na odeljenju opšte medicine, doduše, čekaonica još uvek nije toliko puna, ali se hroničnim pacijentima savetuje veća opreznost po ovakvom vremenu. Treba da obrate pažnju da malo češće kontrolišu krvni pritisak, s obzirom da su u letnjem periodu svi oni ili većina njih imali fenomen snižavanja krvnog pritiska, kada smo morali da smanjujemo i doze lekova. Dok se u narednom periodu očekuje da će se krvni pritisak pacijentima ponovo povećati, kao i doze lekova koje uzimaju. Očekuje se, kad je promena, mora doći do nekih ispoljavanja nekih tegoba kod hroničara, jer postoje različite su kategorije pacijenata. Imate pacijente koji izrazito teško podnose promene, bilo kakve da su, i teško se adaptiraju i sporo. Opet imate pacijente, odnosno, da kažem, ljude na koje vremenske prilike skoro da i ne utiču negativno. Ali u svakom slučaju, budući da je i čovek deo prirode, svako osjeća promene atmosferskih prilika na neki način, s tim da prelazak sa toplijeg vremena na hladnije mnogo lakše pada ljudskom organizmu nego obrnuto i period privikavanja kraće traje. Budući da septembar donosi period umerenih temperatura, čak će se i hronični pacijenti nakon što se naviknu moći da šetaju ponovo i obavljaju svoje uobičajene poslove tokom celog dana, ne samo ujutro i uveče, bez straha od toplotnog udara. A kako promene vremena doživljavaju naši sugrađani, tema je narednog priloga. U Vršcu je sa kišom i temperatura po prvi put značajnije pala od kako su počele letnje žege. Dnevna temperatura između 14 i 24 stepena je nekim sugrađanima došla kao dugo očekivano olakšanje, dok je meteoropatama i hroničnim bolesnicima mutno vreme pomutilo raspoloženje i zdravlje. Ne, mada sam penzioner, ali ne utiče mi promene nikakve. Za nas ovo zahlađenje, malo promene utiče onako malo na raspoloženje, inače ovako ureduje se. Mene baš odgovara da zaladi malo, pošto se bavim poljoprivredom, one temperature da se izgori. Ovo nije nešto strašno, malo osveženja nije loše, da ljudi imaju da se osveže malo. Ona vrućina je bila pakao, nije bilo nikako zdravo. Ovo je više zdravije nego ono što je bilo toplo. Ono toplo je uticalo na ljude koji imaju te vaskularne probleme. Ko je srčani bolesnik ne podnosu, a mi koji imamo reomu malo osjećamo i tako. A ja kao srčani bolesnik nije baš, razlika je velika. Danas je 15 stepeni, a prekjuče je bilo 31, to je 16 stepeni. I onda kad mora da utiče, onda lekove, terapija, to je normalno. Loše jako, utiču zbog pritiska zdravstvenog stanja i svega ostalog. Utiče, utiče. Mislim i pogotovo malo koji smo stariji i ovako koji smo malo i bolesniji. Kako meteorolozi javljaju, prosečno dnevna temperatura tokom septembra će se kretati između 23 i 26 stepeni Celzijusovih, što znači da je pred Vrščanima dugi niz lepih dana čim se malo priviknu.
Kampanju Hemofarm fondacije i Ministarstva zdravlja Srbije, najvažniji poziv u životu, podržali su i najviši predstavnici grada Beograda. U Domu zdravlja Stari grad, predsednik Skupštine grada Nikola Nikodijević i sekretarka za zdravstvo grada Beograda Vera Dražić dali su podršku kampanji koja promoviše donorstvo kao najviši čin humanosti. Direktorka Centra za korporativne poslove i komunikaciju Hemofarma Sanda Savić naglasila je značaj partnerstva sa institucijama u cilju ne samo podizanja svesti, već informisanja i edukacije javnosti o važnosti usvajanja novog zakona, a pre svega o suštini teme koja u svom ishodu ima produžetak života. U sredu 7. septembra od 11 do 13 časova u prostorijama udruženja Parakvad VŠ vršit će se besplatna akcija pregleda analize stopala, skočnog zgloba i posture tela u Savet za korekciju problema i tehničku podršku ortopedske kuće Humanis iz Beograda. Tradicionalna manifestacija Dan polja, kukuruza, soje, suncokreta, šećerne repe i sirka Instituta za ratarstvo i povrtarstvo NS Seme održan je danas na oglednim poljima tog instituta na lokaciji Rimski Šančevi, nadomak Novog Sada. Okupila je veliki broj proizvođača i stručnjaka. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović poručio je da Institut za ratarstvo i povrtarstvo izuzetno cenjena institucija sa bogatom istorijom koja je vrlo značajna, posebno u Vojvodini u kojoj je poljoprivreda najvažnija grana privrede. Naša orijentacija je da u naredne 4 godine unapredimo poljoprivredu, želimo da brendiramo naše poljoprivredne proizvode, da stimulišemo mlade ljude da ostaju na selu i da se bave poljoprivredom, rekao je Mirović. Vršilac dužnosti direktora Instituta za ratarstvo i povrtarstvo NSM-e, Jan Turan, rekao je da je Dan polja lepa prilika da Institut poljoprivrednike upozna sa novinama u svojoj proizvodnji. Imamo lepu mogućnost da našim poljoprivrednim proizvodjačima prezentujemo šta imamo novo i čime možemo da se ponosimo na ovom tržištu. To se tiče izvoza i saradnje sa svetom, imamo odgovarajuće aranžmane sa zemljama u regionu, sa zemljama bivšeg Sovjetskog saveza, jednostavno region kome odgovara naše seme, svuda smo prisutni, tako da smo sad trenutno prisutni oko 30 zemalja regiona. Na svečanosti otvaranja Dana polja saradnicima instituta, poljoprivrednicima, rekorderima uručeni su pehar i diplome. Miloš Teodorović dobio je nagradu za rekordne prinose kukuruza. Što se tiče kukuruza, jako je kvalitetan, ove godine nema mikotoksina u njemu kao što je bio to slučaj 2014. godine kada nije bilo dovoljno sunčevih zraka, pa stoka nije htjela rado da ga jede. Svaka godina je zahtevna na svoj način. Mi ozbiljni proizvođači koji se poljoprivredno bavimo moramo sve agrotehničke mere da sprovodimo svake godine podjednako, a ne od godine do godinu. Znači, zadovoljni smo sa ovom godinom, neka se ovako samo nastavi, neće biti problema također. Nadamo se da će cijena biti isto dobra ove godine. Dani polja kukuruza, soje, suncokreta, šećerne repe i sirka Instituta za ratarstvo i povrtarstvo jedna je od najvećih poljoprivrednih manifestacija tog tipa u Vojvodini, kojoj svake godine, pored proizvođača i stručnjaka, prisustvuju i brojni gosti. Rečeno je da je 2016. sa stanovišta prinosa dobra, a najveća nepoznanica i nedoumica za proizvođače su cene. Predsednik opštine Plandište raspisao je oglas za javnu licitaciju za davanje u zakup i na korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini u opštini Plandište. Rok za podnošenje dokumentacije za prijavljivanje je do 15 sati 7. septembra. Javna nadmetanja za davanje u zakup i na korišćenje zemljišta održat će se u zgradi Doma kulture u Plandištu 8. septembra sa početkom u 8 časova. Kompletan tekst oglasa i prijavu zainteresovani mogu preuzeti na internet portalu opštine. Zbog radova na rekonstrukciji železničkog nadvožnjaka zatvoren je deo puta Pančevo-Beograd i preusmeren na drugi pravac, zbog čega je put duži 12 km, a stvaraju se i velike gužve i zastoji. Put će biti zatvoren do 10. novembra. Iz Beograda ka Pančevu saobraćaj se odvija normalno. Polovina putnika u linijskom autobuskom saobraćaju koje preveze stup Vršac upravo je na relaciji od Vršca prema Beogradu, tako da su radovi na ulasku u Beograd ozbiljno poremetili ustaljeni ritam i kod putničkih vozila i autobusa. Vozila se usmeravaju na novoizgrađenu obilaznicu ka mostu Pupinovom. Na drugom semaforu se skreće levo, ulazi se jedan deo Bočanskog naselja i uključuje se sa strane Zrenjaninskog puta se uključuje u Beograd. Otprilike neko prosečno vreme
koje vozila provedu duže u putovanju oko pola sata. Sad zavisi od polaska do polaska, od špiceva, ali prosečno vreme putovanja je pola sata. Stoga bih zamolio sve naše putnike koji imaju u planu da idu put Beograda, da uzmu i imaju neke poslove da obavljaju, da uzmu određenu rezervu od nekih pola sata minimum koji će morati da imaju u ovom slučaju da bi stigli na vreme. Gotovo svi polasci izvršte su po redu vožnje, ali su kod nekih linije napravljene manje izmene. Polasci za Novi Sad, koji su bili svakodnevno u 7.55 preko Beograda i 9.05, pomeraju, odnosno u 7.25 je sad taj prvi polazak, a drugi u 7.55, dok polazak 9.05 do 10. novembra, dok budu trajali ovi radovi, neće ići za Beograd. Putnička vozila, pored pravca kojim se kreće autobus, i koristi iskretanje na levo pre skretanja za autobuse, što i dovodi na lošiji put na kojem ima zastoja, pa samim tim i veće kašnjina. Što se tiče autobusa, i pored dužeg puta od 12 km od redovne linije, građani plaćaju istu autobusku kartu. Za obilaznim putem će se saobraćati do 10. novembra, što je 75 dana od početka radova. Iz Beograda ka Vršcu saobraćaj se odvija redovno. Gradsko veće grada Vršca raspisalo je javni konkurs za sufinansiranje programa projekata nacionalnih manjina u oblasti kulture, obrazovanja i obaveštavanja na teritoriji grada Vršca u drugoj polovini 2016. godine u ukupnom iznosu od 600.000 dinara. Grad će sufinansirati projekte nacionalnih manjina iz oblasti kulture, obrazovanja i obaveštavanja na teritoriji grada Vršca u drugoj polovini 2016. godine u maksimalnom iznosu od 80.000 dinara po jednom projektu. Više o detaljima konkursa možete naći na sajtu grada Vršca. Obaveštavaju se porodice, korisnici novčane socijalne pomoći koje imaju decu školskog uzrasta da do 15. septembra 2016. godine radnim danima u vremenu od 8 do 13 časova dostave Centru za socijalni rad grada Vršca potvrde iz škola o redovnom pohađanju nastave kao obaveznu dokumentaciju u predmetima novčane socijalne pomoći. Potvrde donositi u kancelarije broj 12 i 13. Potvrde donete nakon 15. septembra neće se uzeti u obzir. Članica stonoteniskog kluba Vršac Tijana Jokić osvojila je zlato na prvom bodovnom turniru za juniorske stonoteniserke ove sezone, održanom u Novom Sadu. Tijana je u finalu savladala Draganu Vignijević, stonoteniserku Obilića iz Novog Kneževca. U šestom kolu Banatske lige grupa Jug za 2016. godinu, koja je ekipa Bora Kostić-Vršac kao domaćin odigrala je nerešeno sa gostima iz Opova, ekipom Bata Ćosić. Po završetku meča odigran je brzopotezni turnir. Ekipa Vršca zadržala je značajnu prednost u odnosu na najbliže konkurente. Ekipa Kovačice u odnosu na koju ima prednost od 3 boda, a u sljedećem kolu Vrščani gostuju baš u Kovačici, pa će taj meč imati veliki značaj za konačan plasman u ligi i borbi za prvo mesto. Potpisivanjem ugovora košarkaškog kluba Vršac ozvaničio je saradnju sa iskusnim krilom i perspektivnim bekom. Novi igrač Vršca, Marko Stojadinović, potpisao je ugovor sa klubom. Stojadinović, rođeni Beograđanin, iza sebe ima 8 sezona u košarkaškoj ligi Srbije. Igrao je za Pančevački Tamiš, Smederevo, OKK Beograd, Radnički FMP i FMP Železnik. Aleksa Savić ponikao je u Vršcu. Savić će igrati za juniorski tim Vršca, ali će biti na raspolaganju šefu stručnog štaba seniorskog tima Milanu Guroviću. Zbog radova na elektromreži, bez struje će sutra ostati deo potrošača. Zbog redovnog održavanja mreže, sutra će bez struje ostati u opštini Plandište od 9 do 10 časova Velika Greda, ulice Maršala Tita od broja 52 do broja 80 i Školska ulica od Maršala Tita do Prešernove. Od 11 do 12 časova u Hajdučici ulica Valentova i ulica Janka Čmelnika od Valentove do Slovačke. Od 12.30 do 13.30 časova također u Hajdučici ulica Makedonska od Janka Čmelnika do Bratstva i Jedinstva od početka pa do Makedonske. A od 9 časova do 13.30 u Velikom Središtu bez struje će ostati ulica Vinogradarska, parna strana od broja 18 do 40 i neparna strana od Mlina do broja 59, ulica Vršački put i škola.
Na krajnjem severu Srbije sutra pretežno sunčano i toplo. U ostalim predelima biće promenljivo oblačno i znatno toplije u odnosu na utorak, dok se u južnim predelima i dalje očekuje relativno sveže sa kišom ponegde i sa pljuskovima sa grmljavinom. Minimalna temperatura od 12 do 18 stepeni. Maksimalna dnevna od 18 stepeni na jugu do 30 stepeni na severu Srbije. U Vršcu sutra do 28 stepeni. Pratili ste žurnal, hvala na pažnji.